za imunitet se pita Revita. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 229 pregleda, od kojih je broj prvih pregleda 112. Uzorkovana je krv kod 143 pacijenta, sačinjeno 109 RTG pluća, urađeno je 7 PCR i 135 antigenskih testova, od kojih su 73 pozitivne na koronavirus. Dijagnostikovana je bronhopneumonija kod 11 pacijenata. U COVID bolnicama zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 107 pacijenata, od tog broja 97 je pozitivno na koronavirus. Sa bronhopneumonijom pneumonijom je 97 pacijenata, dok su na kiseoniku 58. Na bolničko lečenje primljeno je 7 pacijenata, otpušteno 8. Trenutno su u COVID bolnicama zdravstvenog centra Vranje 53 slobodne postelje. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije u Vranju, od 400 uzoraka iz Pčinjskog okruga, 112 je pozitivno na koronavirus. Od ovog broja 86 iz Vranja, po 7 iz Vladičinog Hana i Preševa, 6 iz Bujanovca, 4 iz Surdulice i 2 iz Trgovišta. Članovi gradskog veća usvojili su na današnjoj sednici nacrt odluke o usvajanju plana detaljne regulacije za naselje Raška u Vranju, posebni program o korišćenju sredstava iz budžeta grada Vranja, javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja grada Vranja za 2021. godinu, kao i lokalni akcioni plan za unapređenje položaja migranata u Vranju za period od 2021. do 2025. godine. Usvojen je predlog odluke o utvrđivanju vrste konkursa koji se raspisuje za sufinansiranje projekata iz budžeta grada Vranja radi ostvarivanja javnog interesa u oblasti javnog informisanja u 2021. godini i utvrđivanje visine sredstava za realizaciju konkursa. Prihvaćeni su predlog rešenja o obrazovanju organizacionog odbora za realizaciju festivala Gradska vranjska pesma, predlog odluke za finansiranje i sufinansiranje projekata programa udruženjem iz oblasti društvenog i humanitarnog rada u 2021. godini, predlog rešenja o obrazovanju radne grupe za pripremu i izradu kratkoročnog akcionog plana kvaliteta vazduha na teritoriji grada Vranja za period od 2021. do 2023. godine i predlog rešenja o obrazovanju radne grupe za reviziju lokalnog plana upravljanja otpadom. Gradsko veće prihvatilo zahtev Nacionalnog udruženja roditelja dece obolele od raka Nurdor o postavljanju infopulta na šetalištu u okviru obeležavanja Svetskog dana dece obolele od raka. Članovi veća usvojili su etički kodeks funkcionera lokalne samouprave i nacrt odluke o osnivanju saveta za praćenje primjene etičkog kodeksa funkcionera lokalne samouprave. Usvojeni su i nacrt odluke o prijavljivanju i upravljanju privatnim interesima funkcionera organa grada Vranja, kao i nacrt odluke o kontroli prijema i realizacije donacija grada Vranja. Vranjsko muzičko nasleđe naziv je monografija o vranjskoj gradskoj pesmi koja je izašla iz štampe u izdanju grada Vranja i Zavoda za proučavanje kulturnog razvitka iz Beograda. Reč je o dvojezičnoj srpsko-engleskoj monografiji koja je deo aktivnosti u akcionom planu grada Vranja u okviru UNESCO-ove mreže kreativnih gradova u oblasti muzike, čiji je Vranje član od oktobra 2019. godine. Autor monografije je etnomuzikolog Marija Vitas, a pokrovitelj Ministarstva kulture i informisanja Vlade Republike Srbije i grad Vranje. Uz monografiju koja je štampana u tiražu od 500 primjeraka, nalazi se CD sa 18 vranjskih pesama.